U narednom periodu nastavit će se sa ulaganjima u infrastrukturu, obrazovanje, zdravstvo, kulturu, sport, a značajna pažnja bit će posvećena i otvaranju novih radnih mesta, najavio gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović prilikom predstavljanja rezultata rada aktuelnog rukovodstva, a povodom 9 godina od preuzimanja odgovornosti za vođenje gradu. Posle više od 30 godina u Leskovcu u zgradi osmospratnice i na prostoru ispred nje održana javno pokazna vežba zaštite i spasavanja u sklopu akcije Sistem 2021. 6 osoba preminulo danas u Leskovačkoj COVID bolnici, najmlađi među njima 63-godišnjak iz Medveđe, a najstariji ima 77 godina. Dobroveče poštovani gledalci, pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. U narednom periodu nastavit će se sa ulaganjima u infrastrukturu, obrazovanje, zdravstvo, kulturu, sport, a značajna pažnja bit će posvećena i otvaranju novih radnih mesta, najavio je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović prilikom današnjeg predstavljanja rezultata rada aktuelnog rukovodstva u Skupštinskoj sali grada, a povodom 9 godina od preuzimanja vlasti. On je između ostalog rekao da je u kompaniji Mladost pušten u probni rad novi pogon za proizvodnju crepova premium kvaliteta, a zahvaljujući ovoj investiciji vrednoj 30 miliona evra posao će dobiti još 50 Leskovčana. Zahvaljujući unapređenju poslovnog ambijenta u gradu na Veternici kao i ulaganjima domaćih i stranih investitora, tokom proteklih 9 godina broj nezaposlenih u našem gradu smanjen je za skoro 10.000, istakao je gradonačelnik Cvetanović. On je izneo podatak da je u 2012. godini na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje bilo 22.812 lica, a sada ova brojka iznosi 12.873. I znam da će pojedinci iz opozicije reći da je ovom broju doprinjelo to što su mnogi Leskovčani seli iz svog grada. Ne sporimo taj faktor da ima udela i da migracije postoje. Migracije su bile u prošlosti, bit će ih i u buduće, ali podatak koji sam malo pre izneo i činjenica da se suočavamo sa nedovoljnim brojem radnika koji su potrebni fabrikama, da svaka fabrika i svi ovi ljudi koji su ovde mogu da vam potvrde koliko se žestoko bore za kvalitetnu i dobru radnu snagu, dobre radnike, da je roditeljima potrebno mesto gde njihova deca mogu da borave dok su na poslu i da se na polju otvaranja novih radnih mesta konstantno krećemo jednom uzlaznom putanjom. On je nabrojao neke od značajnijih domaćih i stranih kompanija koje su umeđu vremenu otvorene ili su proširile kapacitete, među kojima su fabrika Aptiv, Džinsi, Statovac, ali i objekte koji su zasijali novim sjajem, poput nekadašnjeg motela Atine, hotela Beograd i zgrade nekadašnjeg sajma. Završetak izgradnje bulevara Nikole Pašića vrednosti 320 miliona dinara, put Leskovac-Lebane, izgradnja gradskog stadiona i gasifikacija grada Leskovca, neke su od investicija čija će realizacija u narednom periodu biti privedena kraju, najavio je gradonačelnik Cvetanović. On se ovom prilikom osvrnuo i na izgradnju gradskog trga, izrazivši nezadovoljstvo zbog kašnjenja radova. Znam da kada bude završen, bit će jedno divno mesto kupljenja. Mesto gde će naši sugrađani moći da se druže, odmaraju i uživaju. Nismo nemi na probleme sa kojima se suočavamo kada je trg u pitanju. Imamo konstantnu komunikaciju sa kabinetom predsednice vlade. Pored toga, Leskovac će dobiti na taj način još jedan simbol. Ali istovremeno moram da se u svoje ime izvinim građanima što godinu dana se kasni i što izvođač radova nije ažuran, nije brz. Ovom prilikom bilo je reči i o ulaganjima u obrazovanje, sport, infrastrukturu, kao i u verski i objekte mesnih zajednica. Između ostalog, za unapređenje rada ustanova kulture u prethodnih 9 godina izdvojeno je 288 miliona dinara i još 58 miliona za projekte iz ove oblasti, dok je u opremanje objekata Doma zdravlja i ambulanti na području Leskovca uloženo još 310,6 miliona dinara. Posle više od 30 godina u Leskovcu u zgradi osmospratnice i na prostoru ispred nje održana je javno pokazna vežba zaštite i spasavanja u sklopu akcije Sistem 2021. Ovo je jedna od 50 lokacija u Srbiji na kojima je izvedena akcija, a na području Jablaničkog okruga građani su imali priliku da je pogledaju još u Vlasotincu i Medveđi.
vežba koja je prvi put od vremena bivše SFRJ izvedena u ovakvim razmerama i formatu istovremeno se održala na 50 lokacija, 24 grada i 26 opština u Srbiji. Tokom vežbe Sistem 2021. subjekti iz Sistema zaštite i spasavanja prikazali su spremnost i sadejstvo u odgovoru na elementarne nepogode i tehničko-tehnološke nesreće. U Leskovcu je prikazana akcija gašenja požara i evakuacije iz zgrade osmospratnica. Cilj je bio provežbati samo spasavanje, dakle evakuaciju iz objekta osmospratnice i reagovanje prilikom početnih požara, kako će ljudi reagovati u trenutku kad dođe do požara, da znaju gde da isključe električnu energiju, da znaju gde im se nalazi mobilna oprema za gašenje požara, kako bi u početnoj fazi mogli sami sebi najviše da pomogu. Vežba je podrazumevala angažovanost gradskih i opštinskih štabova civilne zaštite i vanrednih situacija. U Leskovcu je učestvovalo oko 300 ljudi, među kojima su bili pripadnici sektora za vanredne situacije MUP-a, vatrogasno-spasilačke čete, Crvenog krsta, ekipe službe hitne medicinske pomoći Leskovačkog doma zdravlja, pripadnici policije i snaga jedinica lokalne samouprave, kao i zaposleni u javno i javno-komunalnim preduzećima. Štab za vanredne situacije grada Leskovca koordinirao je svim snagama i subjektima sistema zaštite i spasavanja koji su učestvovali. Planom i scenarijom vežbe predviđeno da imamo troje lica teže povređenih i osam lica koji su sa lakšim povredama. Dakle, to su teže povrede koje će sanirati hitna medicinska služba i lakše povrede koje će trijažni punkt proslediti Crvenom krstu. Imamo dakle tu ekipe koje su na licu mesta i pružaju pomoć lakše povređenima. Inače, ukupno u vežbi učestvuje 83 učesnika direktnih i preko 300 učesnika iz lokalne samouprave, dakle ljudi koji su se danas evakuisali. Podršku čitavoj akciji i ovog puta dala je lokalna samouprava grada Leskovca. Grad Leskovac na čelu sa dr. Goranom Cvetanovićem i resornim ministarstvom i tekako pruža podršku ovoj jedinici putem opreme, mlaznica, pumpi, prikolice za motorne sanke. U posljednjih nekoliko godina ministarstvo je dosta svoja sredstva usmerilo ka ovoj vatrogasnoj jedinici. Obezbeđena su tri potpuno nova vozila u vrednosti od 670.000 evra. Podsjetimo, u 2021. posle više od 30 godina, vatrogasno-spasilačka jedinica u Leskovcu postala je bogatija za specijalno vozilo sa automehaničkim lestvama koje se koristi za spasavanje i evakuaciju sa velikih visina. Reč je o donaciji Ministarstva unutrašnjih poslova u ukupnoj vrednosti od preko 800.000 evra. Učešće u združenim javno-pokaznim vežbama kod zgrade osmospratnice uzeli su i volonteri Crvenog krsta u Leskovcu. Ovim povodom sekretar gradske organizacije Dragan Veličković bio je gost našeg jutarnjeg programa, a tokom razgovora istakao je važnost poznavanja osnove pružanja hitne medicinske pomoći za svakog pojedinca. Doprinos tome, prema njegovom mišljenju, dalo bi ponovno uvođenje časova prve pomoći u osnovne i srednje škole. Pored vatrogasaca koji su bili najdominantniji na vežbi, značajnu ulogu imali su i volonteri Crvenog krsta, čiji je zadatak bio primarno zbrinjavanje povređenih osoba. Naši obučeni volonteri za pružanje prve medicinske pomoći su u potpunosti osposobljeni da pružaju ovakav vid pomoći. Za one teže slučajeve, dakle, tu su ekipe hitne medicinske pomoći, one će raditi, hitna medicinska pomoć će raditi trijažu svih povređenih i ove lakše, da tako kažem, slučajeve upućivati ka Crvenom krstu, a ono što je zaista za zbrinjavanje u bolnici, odnosno u domu zdravlja, radit će profesionalci, lekari. Veličković je rekao i da bi najbolji način osposobljavanja stanovništva za pružanje hitne medicinske pomoći bio kada bi se u osnovne i srednje škole ponovo uveli časovi prve pomoći. Da pokušamo da vratimo taj predmet prva medicinska pomoć, da obučimo, dakle, od najranijih dana kako se postupa u slučajima kada dođe do ovakvih nesreća u nekom javnom mestu, da li je to kao što je sada zgrada lokalne samouprave, kada se to desi u kafiću, kada se to desi na ulici, kako neko može da pruži osnovnu laičku pomoć, takozvanu do dolaska ekipe, jer je ta prva laička pomoć nekada najdragocenija da bi kasnije ekipe, stručne ekipe, lekara pružili pravu, adekvatnu pomoć do njihovog dolaska.
dolaska. Inače, jedna od redovnih aktivnosti gradske organizacije Crvenog krsta je obuka za pružanje prve pomoći zaposlenima u radnim kolektivima. 6 osoba preminulo je danas u Leskovačkoj COVID bolnici. Najmlađi među njima je 63-godišnjak iz Medveđe, a najstariji ima 77 godina. U ovoj ustanovi hospitalizovano je 176 pacijenata, od kojih su 124 priključena na aparate sa kiseonikom. Bilo je 16 prijema i 22 otpusta. A u Zavod za javno zdravlje stiglo je 495 rezultata testiranja na virus korona, od kojih su 144 sa pozitivnim nalazom. Od ovog broja 80 osoba iz Leskovca, 22 su iz Lebana, 18 iz Bojnika i 17 iz Vlasotinca. U strukturi novoobolelih ima 46 zaposlenih, 44 penzionera, 33 nezaposlena lica, 19 učenika i 2 studenta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu i Lebanu u toku noći zadržali su jednog vozača koji je vozio pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i dvojicu pod dejstvom alkohola, navodi se u saopštenju Policijske uprave u Leskovcu. Policija je u Lebanu tokom akcije pojačane kontrole saobraćaja zaustavila 20-godišnjeg vozača Volkswagena koji je upravljao vozilom pod dejstvom marihuane, kao i 48-godišnjeg muškarca koji je vozio Passat sa 1,33 promila alkohola u organizmu. U Leskovcu je zadržan 30-godišnji vozač BMW-a koji je, vozeći sa 2,36 promila alkohola, sleteo sa puta i udario u betonski stup. U ovoj nezgodi niko nije povređen. Protiv svih vozača će biti podnete prekršajne prijave po zakonu o bezbednosti saobraćaja na putevima. Ne smiruju se strasti nakon objave Beogradske filološke gimnazije da južnjaci imaju problem sa padežima. Leskovčani sve to različito komentarišu, ali vole svoj govor i smatraju da južnjaci pričaju pravilno. Lingvisti ističu da ne postoji podela na pravilan i nepravilan govor i da je svaki narodni govor pravilan jer ima strukturu koja je sasvim dovoljna govornicima da se razumeju. Da li ste se ikad pitali postoji li neko mesto u Srbiji gde se govori najčistijim srpskim jezikom sa svim pravilnostima u govoru koje moraju da budu ispunjene? Česte su podele u odnosu na to kakva nam je tradicija u nekom kraju, kakvi su specijaliteti, ustaljeni običaji, verovanja, društvene navike. Otuda i nadimci poput čarapana, ere i lale. A o predrasudama da i ne govorimo. Na toj listi podela našao se još jedan vrlo bitan aspekt – jezik. Posle objave filološke gimnazije da južnjaci imaju problem sa padežima, građani su glasno reagovali uglavnom na društvenim mrežama. Među njima i Leskovčani imaju svoj stav. Uvek u pozitivnom komentaru. Nikad niko nije rekao je ružno što tako pričate. Nekome je zanimljivo, mislim, uglavnom je bilo zanimljivo. Niko nije hteo da nas omalovažava. U mom slučaju, video sam šta je neko objavio skoro ova gimnazija, ali ništa strašno, mislim, to je okej. Navikli smo na to. Po Šumadi tamo malo podsmeh i to tako, ali ja se dičim s tim govorom, tu sam se rodio, tu sve šta, tu u sredini živim, šta fali našem govoru. Pričamo srpski, svi da nas razume. Istraživali smo i šta oni iz drugih krajeva Srbije i susednih zemalja misle o našem prizrensko-timočkom dijalektu. Za pocenjivanje sigurno nije interesantan, je nama iz drugih republika i tako ja... Uglavnom, ništa nemam loše da kažem za vaš govor. A vi ste isto? Ja sam iz Zvornika, iz Republike Srpske. Stručna javnost ovu situaciju vidi kao priliku da više govorimo o svom kulturnom identitetu. A ono što je ključno i kako razbiti sve te predrasude koje su nama očigledno još uvek problem, jeste razgovarati o stavovima prema tom dijalektu. Šta je to zapravo dijalekat? Dakle, to bi bila veća vrednost za tu decu, čas posvećen tom razgovoru, nego li naučiti na pamet koliko dijalekata ima srpski jezik. Lingvisti smatraju da ne postoji podela na pravilan i nepravilan govor. Tu se verovatno nadovezujemo na priču o pravilnim i nepravilnim govorima, dakle o terminima koji lingvisti ne prihvataju zato što je svaki narodni govor pravilan, odnosno ne postoje nepravilni govori. Svaki narodni govor, dijalekat,
ima svoju strukturu koja je sasvim dovoljna tim govornicima za komunikaciju i tu nema nepravilnosti. Stručna javnost ističe i da je kulturni diverzitet, pluralizam jezika, dijalekata, običaja i tradicije nešto što treba negovati i pre svega poštovati. U nastavku panorame saznaćete koja kulturna manifestacija je otvorena sinoć u Leskovačkom kulturnom centru, sa kojim klubom se sutra sastaju košarkaši Zdravlja, kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Predstavom Čorba od Kanarinca sinoć je u Leskovačkom kulturnom centru otvoren 9. FAPOR, festival amaterske pozorišne režije. U toku festivala koji traje do 10. novembra u takmičarskom delu biće izvedeno ukupno 5 predstava. U žiriju ovogodišnjeg festivala nalaze se glumci Predrag Smiljković i Miljana Gavrilović, kao i reditelj Miroslav Benka, koji je sinoć svečano otvorio 9. FAPOR. Oni će odlučiti kome će pripasti glavna nagrada za režiju, Dragan Dimitrijević. Jako mi je drago na kraju da ne dužim puno što vas vidim ovako i u ovoliko velikom broju. Znate, pozorište može bez svega, može bez scenografije, može bez kostima, može igra se na suncu ili igralo se na suncu nekada u staroj Grčkoj. Znate bez čega ne može? Ne može bez glumca i gledalca. I zato veliko vam hvala što ste došli večeras. U toku vikenda u okviru FAPOR-a biće održane i radionice na temu režija i produkciju u amaterskom pozorištu, koje će voditi Predrag Stojmenović, reditelj. Iz godine u godinu svaki od programa koje mi organizujemo raste, napreduje, postaje sve bolji, sve kvalitetniji, da nam dolaze poznati glumci, režiseri, pisci i da smo zaista prepoznati u Republici kao institucija koja eto, dobro radi. U holu Leskovačkog kulturnog centra prikazana je i izložba fotografija Pozorišni portreti Bojana Nikolića, koji je na prošlogodišnjem festivalu osvojio nagradu za najboljeg glumca. A pre svečanog otvaranja ovogodišnjeg FAPOR-a za glumce predstave Čorba od Kanarinca, Minu Lazarević i Ljubomira Bandovića, gradonačelnik Leskovca priredio je prijem u svečanoj sali grada. Predstava Čorba od Kanarinca izvedena je preko 100 puta u Zvezdara teatru i nosilac je brojnih festivalskih nagrada. Sinoć je prvi put prikazana za leskovačku publiku. Počastvovana sam uvek kada sam deo nekog festivala, nekih ovakvih susreta gde se razmenjuju energije, talenti. Drago mi je da će od nas da počne, eto, pa ćemo mi sa nekom našom lepom energijom da otvorimo ovu vašu priču i nadam se da ćemo to uspjeti na pravi način. Radujem se da smo napokon ovde sa ovom predstavom i kako da kažem, baš sam onako očarana ovim što sam ovde videla i čula kad sam došla sa Ljubom i sa ekipom. Mnogo mi je drago da se ovde toliko toga dešava i da baš smo konstatovali da više ne važi definitivno ono što je južnije, to tužnije. Retka je prilika da nas gradonačelnik ovako ugosti. Redak je gradonačelnik koji ovoliko daje na kulturu, osim ovog festivala. Znam i za druge kulturne manifestacije koje Leskovac neguje godinama. I što reče moj prethodnik, čestitam svima na dosadašnjim uspesima i da trajete još dugo, dugo, pa se viđamo još dugo, dugo. Gradonačelnik je u svom obraćanju istakao da je FAPOR osmišljen sa ciljem afirmisanja amaterske pozorišne režije, u čemu uspeva punih 9 godina. Zahvaljujući ovom festivalu, ali i drugim afirmisanim manifestacijama poput Lajfa, Stringsa, Ledamusa, Leskovac ima značajnu ulogu na kulturno-umetničkoj sceni. Lokalna samouprava zbog toga i teži i zato izdvajanje za oblast kulture iznosi 9,1% budžeta. Zato su festivali svake godine i kvalitetniji i posjećeniji. Inače, festival amaterske pozorišne režije organizuje se pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja i grada Leskovca.
Večeras u 21 čas na programu televizije Leskovac pogledajte emisiju Aktuelno. Naš gost biće Milivoje Đorđević, direktor tehničke škole u Vlasotincu i sa njim ćemo razgovarati o modelu dualnog obrazovanja koji se sprovodi u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi, ali i o postupku priznavanja prethodnog učenja koji bi trebalo da počne sa primjenom od naredne godine. Ova emisija deo je projekta koji je finansijski podržala opština Vlasotince. U subotu, 6. novembra, košarkaši Zdravlja igraju 7. kolo Košarkaške lige Srbije. Utakmica se igra u Vršcu od 18 časova protiv istoimenog kluba. Podsjetimo, leskovački tim je u prošlom kolu izborio prvu pobedu na domaćem terenu savladavši ekipu Tamiša sa 94-81. Sutra i fudbaleri Sloge dočekuju ekipu Pčinje u 13. kolu Srpske lige Istok. Utakmica će se odigrati na Sloginom stadionu sa početkom od 13 časova. Drugog dana vikenda, 7. novembra, na teren izlaze i fudbaleri Dubočice i Vlasine. Leskovčani od 13 časova gostuju Brzom Brodu, a Vlasotinčani dočekuju Budućnost iz Popovca. A rukometaši Dubočice 54, nakon pauze koju imaju ovog vikenda, takmičenje u B grupi Arkus Lige nastavljaju u sredu 10. novembra, kada gostuju Spartaku u Subotici. Podsjetimo, proteklog vikenda leskovački rukometaši savladali su u Aranđelovcu domaći Šamot sa rezultatom 21-26. Oni se nalaze na drugom mestu na tabeli sa bodom za ostatka i za prvoplasiranog Partizana. Iz Leskovačke elektrodistribucije obaveštavaju korisnike distributivnog sistema da zbog planiranih radova na seči rastinje i zameni prekidača u ponedeljak 8. novembra neće biti električne energije od 9 časova pa do završetka radova, a najkasnije do 12 sati u novom delu naselja Čifluk Mira. A sada da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Sve više oblaka stiže ka našoj zemlji donoseći obilne padavine u većem delu zemlje gde se očekuje da za 24 sata padne od 30 do 50 litara kiše po kvadratnom metru, ponegde i više. Sutra oblačno i još malo hladnije, vetar slab, severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 11, najviše od 10 do 15 stepeni. Pogoršanje biometeorološke situacije izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima, pogotovo onima sa povišenim pritiskom, kao i osobama sa respiratornim tegobama. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu poremećaja sna i glavobolje. Koncentracija se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. U nedelju umereno oblačno i u većem delu suvo, samo još ponegde slaba kiša. Vetar slab promenljiv, temperatura u jutarnjim časovima od 4 do 9, maksimalna dnevna do 18 stepeni. Još jednom pregled najvažnijih vesti. U narednom periodu nastavit će se sa ulaganjima u infrastrukturu, obrazovanje, zdravstvo, kulturu, sport, a značajna pažnja bit će posvećena i otvaranju novih radnih mesta, najavio gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović prilikom predstavljanja rezultata rada aktuelnog rukovodstva, a povodom 9 godina od preuzimanja odgovornosti za vođenje gradom. Posle više od 30 godina u Leskovcu u zgradi osmospratnice i na prostoru ispred nje održana javno pokazna vežba zaštite i spasavanja u sklopu akcije Sistem 2021. 6 osoba preminulo danas u Leskovačkoj COVID bolnici. Najmlađi među njima 63-godišnjak iz Medveđe, a najstariji ima 77 godina. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, panorama je završena. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.